Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Koja je zaista realna pozicija Bosne i Hercegovine u međudržavnim, odnosno internacionalnim odnosima? Na današnjoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 o tome je govorio profesor dr. Zlatko Hadžidedić. On je kazao da su ideje etničkih podjela unutar Bosne i Hercegovine i zaokruživanja etničkih teritorija došle iz Evropske unije, te da realna opasnost po Bosnu i Hercegovinu ne dolazi od Rusije, kako se to pokušava predstaviti, već od onih koji nas pokušavaju podijeliti. Hadžidedić je istakao da ne treba trčati u zagrljaj Evropskoj uniji, upozorivši da ako se nešto ne promijeni, Bosna i Hercegovina bi mogla nestati. Kako je kazao, rat tada ne bi bio najgora opcija. Osjetit ćete se da smo od 1991. odjedanput se probudili sa milionima mapa etničke podjele Bosne i Hercegovine. Niko se nikada nije ni upitao odakle te mape, kojih je štampao, ko je napravio te podjele. Osnovni princip od kojeg se konstituira moderna država je da je suverenitet nedjeljiv i neprenosiv. Međutim, ono što je napravljeno u Lisabonu je upravo suprotno. Napravljeno je to da se suverenitet države Bosne i Hercegovine podijelio, da ga je ta ekipa iz Evropske zajednice podijelila, a zatim prenijela na trojicu etničkih lidera. Njima su dodijeljene te etničke teritorije i dato im je da budu suvereni upravitelji na tim teritorijama. Bilo je neminovno da bude rat, ja to uvijek ponavljam, zapravo rat je samo bio realizacija mapa iz Lisabona. Ja mogu samo da kažem da se to očigledno onda odvijalo u skladu sa željama onih koji su stajali po strani. Ono što je u Lisabonu bilo još zagovarano i dogovoreno je također bio nastanak jedne male muslimanske države, koja je trebala biti dodijeljena Ali Izetbegoviću. Kvazi suverenitet koji je prenesen na tri etničke zajednice, on je zapravo pretvoren u privatno vlasništvo tri etnička lidera. Tada, jel, starijeg Izetbegovića, Karadžića i Bobana, danas Milorada Dodika, Dragana Čovića, Bakira Izetbegovića. Dodik svako malo najavljuje secesiju i tako dalje. Čović najavljuje osnivanje trećeg entiteta, pa zatim opet secesiju i tako dalje. Bakir Izetbegović to sve blagonaklono posmatra, nadajući se da će mu ostati taj komad teritorije na kraju koju mu je otac ostavio u amanet. Svi to posmatraju blagonaklono, a prije svega takve inicijative, eto kažem, ponovo dolaze od strane Evropske unije. Postojala ideja da Srbija treba biti gospodar na Balkanu, da samo Srbija kao najveća i najjača može zavesti red. Ta god nam Evropa pokušavala glumiti i dokazivati kako je ona se znatno promijenila, kako nema ona više nikakvih isključivih ideja, ni rasističkih, ni nacionalističkih, ni fašističkih i tako dalje, mi vidimo da su te ideje, kada je Bosna i Hercegovina u pitanju i kada je Balkan u pitanju, i dalje prisutne. Eto, iza Srbije stoji Rusija, Rusija je oduvijek stajala iza Srbije, evo i sada stoji Rusija, mi se moramo čuvati Rusije i poletiti u zagrlja Evropu. Mislim da je to veoma štetna ideja, jer prije svega Rusija nikada na Balkanu nije ni bila prisutna. Prvi put je sada prisutna u nešto manjoj mjeri. Gledamo na jednu stranu, a ne vidimo da nam opasnost dolazi sa druge strane. I ne smijemo se bacati u zagrlja Evropskoj uniji. Ne treba bezrezervno težiti Evropskoj uniji, jer ta Evropska unija nam do sada ništa dobro nije donijela. Bilo Dodik, bilo Čović. Šta god oni rade, oni zapravo imaju zeleno svjetlo da to rade. Da nemaju zeleno svjetlo, davno bi bilo zaustavljeno. Ovo što mi živimo danas je posljedica pristajanja unaprijed na sve što vam donesu izvan. Ovdje je nužno da se pojavi državotvorna svijest sa idejom o suverenitetu države. Još malo samo fali da se zemlja konačno slomi i država konačno slomi i da zemlja konačno nestane. Ukoliko sada ne povučemo, kažem, ručnu kočnicu i kažemo toj Evropi da mi moramo vratiti svoj suverenitet svojim građanima i da nas ne interesuje šta Brisel misli o bilo čemu. Dok to ne uradimo, ili ako to ne uradimo, mi smo na najboljem putu da nestane. Ni rat nije najgora opcija.